Da im Gospod Bog pomogne i da odore svakom neprijatelju protivniku Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Svetu obitelju. Gospodi pomiluj. Gospodi pomiluj. Recite Bogu kol strašna djela Tvoja, vo množestvje sili Tvoje ja solžu Tebje vrazi Tvoj. Besveten si i izdobili smo u duhu, spasi nas. Otići vam u pađu, pađu u Gospodu, pomoji. Gospodi pomiluj. Svijanju si Bože naš, i Tebje slavnosti lajno, Tvoj Sin i Svetomu Duhu, i ne i Hristo, i Tvoje Tvoje. Aleluja, jeli si o Krista kresti stesja, o Krista obleko stesja. Наших
kod Gospoda molimo. Podaj, Gospodi. Dobro i korisno dušama našim mir svet kod Gospoda molimo. Podaj, Gospodi. Svetlost od svetlosti Boga istinitog od Boga istinitog. Rodio se od Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovjek. Njegovom carstvu neće biti kraja. I od Duha Svetoga Gospoda životvornog. Kličući, uzvikujući i govoreći. Ja sam. Blagoslove. Svi ovo je krv moja noga zaveta, koja se za vas i za mnogi izliva na opuštenje grehova. Tvoje od tvojih, tebi prinoseći zbog svega i za sve. Ustima jednim srcem, slavimo i pevamo prečasne veličanstveno ime Tvoje, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Da budu milosti velikoga Boga i spasa našega Isusa Hrista, sa svim. Jako blago, Gospod, izlazimo na ovaj polukup.